U izradi ovog dokumenta učestvovali su zaposleni u Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine, predstavnici Republičkog zavoda za statistiku i drugih relevantnih institucija, kao i domaći i inostrani eksperti. Predstavljajući godišnji izveštaj, ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković rekla je da ministarstvo na ovaj način uvodi i novu praksu u radu, što je i zakonska obaveza ministarstva prema javnosti. Planirano je da svake godine do kraja juna objavljujemo izveštaj o stanju u poljoprivredi u prethodnoj kalendarskoj godini sa najnovijim statističkim podacima i traženim analizama. Na ovaj način želimo da širu javnost upoznamo sa realnim stanjem u poljoprivredi, potkrepljenim relevantnim statističkim podacima i pokazateljima predstavljenim kroz analitički pristup. Poseban značaj ovog izveštaja postoji u kontekstu pregovaračkog procesa za članstvo u Evropskoj uniji. Izrada ovog dokumenta najavljena je Evropskoj komisiji tokom bilateralnog skrininga za poglavlje 11, što je naišlo na interesovanje Evropske komisije koja je pohvalila našu inicijativu za objavljivanjem ovog dokumenta, a što je inače praksa u zemljama članicama Evropske unije. Ambasador Nemačke u Srbiji Heinz Wilhelm istakao je da će godišnji izveštaj predstavljati i jedno od osnova za dalje pregovore oko pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Sie, Frau Ministerin, haben schon gesagt, dass dieser Bericht natürlich eine wichtige... Kao što ste vi, gospođo ministar, isto već istakli, a znači ovaj izveštaj činit će osnovu i temelj za buduće politike, za budući način postupanja i prevashodno isto za pregovore dalje oko priključenja Evropskoj uniji u svetu ispunjenja uslova i normi iz poglavlja 11. I isto tako poljoprivreda jeste centralna oblast kojoj pripada izuzetna važnost i Srbija će morati dosta da se potrudi da ispuni standarde postavljene u Evropskoj uniji u tom domenu, pogotovo imajući u vidu usitnjenost poseda, znači specifične karakteristike u vašoj zemlji, a mislim da je to isto tako nešto do čega je kao rezultat došao i vaš izveštaj. Na prezentaciji su pored ministarki Bogosavljević-Bošković i ambasadora Wilhelma govorili i ambasador Francuske u Srbiji Christine Moreau, kao i domaći eksperti koji su učestvovali u njegovoj izradi. Ovo je prvi izveštaj ovog tipa koji se objavljuje u Srbiji i praćen je bogatom statističkom bazom i različitim tržišnim analizama.